ali ipak nisu dovoljno bogati da uplaćaju poreze i doprinose ovoj državi. Tako da je otprilike privreda i održivost finansiranja penzionog sistema tema ove konferencije, kako do fiskalne discipline koja neće sahraniti stotine hiljada radnih mesta, a opet kako i do jednog poreskog sistema koji važi i za velike i za male, jer bez toga, bojim se, nemamo ni državu. Keynote panelista, kao što vidite u programu, kome treba program, nalazi se na desku. Keynote panelista ove naše konferencije, 15-minutno izlaganje, Bogdan Lisovolik, stalni predstavnik misije MMF u Srbiji. I kao što ste već navikli, gospodin Lisovolik govori srpski, da ceo svet razume, tako da će to i ovoga puta biti slučaj. Izvolite. Hvala lepo. Moram da priznam da nije prvi put kada imam prezentaciju na srpskom, ali još samo drugi. Moja tema, težak izbor u reformama penzijskog sistema u Srbiji, i zahvaljujem Desandru Nestorović na pomoći u prezentaciji. Zašto sada... Zašto sada diskutujem na ovu temu? Sadašnji talas ekonomske krize vezan je sa rizikom države. I kontrola troškova poveznih sa starenjem je ključna stvar za ove rizike. Sve zemlje kontinuirano prilagođuju uslove pensionisanja u skladu sa napredovanjem problema starenja. I Srbija, moramo da priznamo, ima ozbiljan problem sa održivošću svog penzijskog sistema. Na ovom grafikonu vidimo dve probleme Srbije sa penzijama. Prvo, visoka je rastuća potrošnja, oko 14% BDP-a. Druga, visoki transferi u PIO fondu, između 6 i 8% BDP-a. Šta su razlozi ovih problema? Imamo nekoliko hipoteza. Prvo, ako pitamo visoke penzije, možda nisu visoke u apsolutnim iznosima, ali visoke u odnosu na ekonomiju. Previše penzionera jeste, premalo radnika takođe, da. Preniske stope doprinosa, ako pitate poslodavce, kažu da ne. I mislim da ne. Niska naplata doprinosa, da. Ali ovo nije magično rešenje ako problem je prekomerna potrošnja za penzije. Dakle, ključni problem je negativna povratna sprega. Visoka potrošnja, visoka potraživanja penzionera obeshrabljuju ekonomski rast. I ovo treba da popraviti. Na ovom grafikonu možemo da vidimo poređenje penzije i plata i generalno za starosni penzioneri racio je veoma visok. Nije toliko visok zbog invalidskih penzija i porodičnih penzija koje nisu povezane sa doprinosima. Veoma je visok za muškarce koji su radili normalno 40 godina. I moram da kažem da previše ljudi se pensioniše pre nego što navrše pune godine staža, oko 60% ili godine života, takođe oko 60%. Ovde možemo da vidimo ključni problem, nizak racio zaposlenih prema penzionerima. I ako produžemo za nekoliko godina, imat ćemo racio 1, što je vrlo problematično. Kakvi su koreni problema? Prvo, nasleđe. Nekadašnji velikodušni uslovi za rano penzionisanje, problem sa invalidskim penzijama. Ovo je
teško nasleđe. Drugo, ideologija, penzije su dugo imali prioritet u sistemu društvenih vrednosti. Ovo je normalno za penzionera, ali nije normalno za radnika. Treće, politička ekonomija. Penzionere predstavljaju sve veći deo glasačkog tela. I konačno, ekonomija i tržište rada su još vrlo slabi. Šta bude ako ništa ne bude učinjeno? Mogu da kažem, problemi se samo mogu pogoršati. Populacija starije raciju penzionera prema radnicima će se samo povećati. Imamo dva moguća scenarija i ova su veoma loša. Prvo, troškovi za penzije će rasti i potkopati celokupnu ekonomiju. Drugi scenarij, troškovi za penzije bi bile ograničene uglavnom kroz smanjenje limitiranja nivoa penzija. Onda bi penzije bile dovoljne samo za ublaže ekstremalno siromaštvo, ali ne podrže standard građana. Ovo je također problem sa sistemom. U oba scenarija radnici bi bili obeshrabreni u naplati, u plaćanju doprinosa. Ovo je izvor nestabilnosti za sistem. I moram da kažem konačno da povremene amnestije za neplaćene doprinose kratkoročno stvaraju flaster na ozbiljan problem i potkopaju ključnu ideju, ideju doprinosa. Šta treba da se radi? U smislu motivacije, prvo treba da se učini da se doprinosi se plaćaju, se koje ljudi plaćaju, računaju kako. Prvo treba da povećate efektivni povraćaj na doprinosi na razuman nivo. Treba da zaštitite one koje rade, koje zaista plaćaju doprinose. Tako zvanog standardnog penzionera koji je radio 40 ili 45 godina. Drugo, treba da motivisati ljude da se kasnije pensionišu i rade duže. Kako? Treba se povećati efektivne godine, pensionisanje godine staža. Sve zemlje Evropske unije to radi. Treba da uraditi racionalizaciju posebnih slučajeva zasnovano na aktuarskim proračunima. Naprimjer, kada reč o beneficiranom radnom stažu, poljoprivrednici, žene i treba da misli da za penali za rano pensionisanje. Još kreirate mogućnosti na tržištu rada. I za stare i za mlade nema opravdanja za rigidno tržište rada. I sada, nažalost, Srbija ima rigidno tržište rada. I konačno treba da se poboljša naplata doprinosa. Sve nije lako. Reforme penzijskog sistema u Srbiji su urađene i prošle godine također bila reforma, ali sve ove reforme nisu dovoljne. Koje se zablude? Ima tri zablude. Prvo, budžet treba kontinuirano da subvencioniše penzijski fond u velikoj meri.
Moram da kažem ke na kraju će trpiti ekonomija. Ne postoji besplatnog ručka. Ovo je lekcija koju znamo kao ekonomisti. Drugo, reforme mogu da čekaju mnogo decenije. Ovo također nije tako. Zadržavanje stečenih prava će bez sumnje uticati na usporavanje efekata reforme, ali ovo je argument za to da se učini što više ranije, što je moguće ranije u reformah. I treće, prihodna strana problema je ključna. Ovo nije tako realno. Parcijalno je dobro, ali povećanje stope imaće također negativni efekt na podsticaje za rad i bolja naplata može da pomogne, će pomoći, ali ne previše. Kako to rade druge zemlje? To nije lako nikada. Prvo mogu da dam primere kada su radi pod pritiskom tržišta. Prvo Grčka. Grčka je imala ozbiljno prilagođavanje, ozbiljnu reformu pensijskog sistema 2010. godine. Drugo, Italija. Italija imala nizak reform 1994. godine, 2004. godine i sada kada Italija ima krizu, oni ići još na zatezanje starosne granice za žene nekoliko nedelja nazad. Također može se reformisati bez jakog pritiska tržišta. Naprimjer, Francuska, uprkos visokim porezima, oni odlučili da nema dovoljno novca za velikodušni penzije. Također, bez pritiska tržišta reformisaju Nemačka i skandinavske zemlje. Reforme sobstvenim korakom minimiziraju negativne efekte za ekonomski rast. Na ovom grafikonu vidimo da odnos državnih penzija i plata u Evropskoj uniji i zemalja koji imali najvisoki nivo racija, Francuska, Italija i Grčka, oni imali najviše pritiska tržišta na ovi reformi. Dakle, dopunske pensije. Možemo da priznamo da obavezni prvi stup možda neće biti dovoljan. Ako stvari loše krenu. Drugi stup može biti rešenje, ali ovo je političko pitanje i veoma teško političko pitanje. Treći stup za sada u Srbiji je premali, zavisi od napretka i kredibiliteta finansijskih institucija i finansijskih tržišta. U svakom slučaju, efikasnost bilo kog od stupova zavisi će od tempa ekonomskog rasta, pre svega. Konačno, dakle, Alan Greenspan kazao je svet se pensioniše, ali može li to sebi da priušti? Pronaći će se način, nema izbora. Ali mogu da
kažem da reforma nema alternativu, ali Srbija ima alternativu. Postoji izbor kako reformisati u Srbiji. I pošto bi ekonomski rast bio ključni za održivost i kvalitet penzijskog sistema, penzijski sistem ne bi trebalo bi da stoji na putu ekonomskog rasta. Dakle, zaključak reformišiti rano, reformišiti ozbiljno, nema besplatnog ručka i hvala na pažnji.